Prema podacima koji su na današnji dan štabu za vanredne situacije dostavili regionalni COVID centar Novi Pazar, Dom zdravlja i Zavod za javno zdravlje Novi Pazar. Bilo je pet novih prijema troje iz Novog pazara i dvoje iz Tutina. Broj otpusta je četiri, a preminulih im transportovanih pacijenata nije bilo. Sedam pacijenata se nalazi na respiratorima, dok je samo jedan pacijent na high flow uređaju. Ukupan broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Novi pazar je 113. U Domu zdravlja je urađeno i 63 laboratorijskih analiza. RTG snimaka pluća je bilo 40, dok je brzih antigenskih testova iz brisa nosa bilo 37. Peti je bilo pozitivno, PCR testova je urađeno 40.